Gladan bio. E, daj mi tu cipu. Možete sjesti. Ovako, ja sam zvala advokata Hanke Galadića koji brani gospodina Pića Sadića. On se meni na telefon najavlja, šaljem poruke, ne reaguje. Sad vas tužioce pitam. Da li je on advokat u izboru ili... Tražim sude tužilaštvo je osumnjičeni Apić Fikret je uzeo prema vlastitom izboru advokata Hamdiju Velužića i on je jutros u prostorijama tužilaštva preuzeo prijedlog za određivanje mjera predloženi danas kao i sve dokaze uz ovaj prijedlog koji smo dostavili časnom sudu. Mi o tome imamo dokaz uredno potpisanu dostavnicu. Časni sud je gospodin Veladić se neće odazvati na moj poziv, kaže da očekuje da ga pozove sud, ja sam upravo rekao da je sud više puta zvao telefonski SMS-om, on kaže da je u svom uredu u centru Bihać i da očekuje poziv. Ja sam sad kontaktirala sa advokatom Veladićem, on kaže nema šanse da danas dođe jer prijedlog i prilog je dobio danas u 9. Nije se pripremio, obiman je materijal, treba mu vrijeme za odbranu i treba mu prije toga da obavi razgovor sa osumnjičenim Fikretom Apićem. Rekao je sutra u 9. Međutim, nama to vrijeme ne dozvoljava. Pošto mi po prijedlogu tužioca moramo odluku donijeti najkasnije sutra do 12. Ja sam rekla, vidimo se Hamdija večeras u 9.